Nataša Kandić na strani Kurtijeve bande. Vučić i Brnabić moraju snishodljivo da se ponašaju prema stranim ambasadorima. Poznata srbomrziteljka Nataša Kandić se pridružila Kurtiju, Radi, Trajković i Nenadu Rašiću i antisrpskoj histeriji. Nataša Kandić je mnogo puta dokazala da prezire sopstveni narod, a ovog puta je dotakla nos svojom izjavom. Ona je svom Twitter nalogu poručila srpskom rukovodstvu. Barikade na severu Kosova moraju da se uklone. Premijerka Srbije i predsjednik Srbije moraju da prestanu da vređaju strane diplomate, a građani Srbije da ćute. Strahuju i prihvataju loše, mržnju i neznanje u politici kao normalno, napisala je ona.